Evo zgrade CK. A nekada je tu bila glavna vlast u bivšoj Jugoslaviji, jel? I sad kad gledamo, ja sam opisio ovaj crveni talas. Šta je glavni cilj bio? Glavni cilj je bio to A, afirmacija. Afirmacija tih ljudi koji su vladali s te zgrade. S Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije i lokalnih njihovih ispostava koje su kasnije jel, uništile tu Jugoslaviju i mahom i uglavnom svoje deci obezbijedile društvene položaje u novom sistemu kasnije koji je transformisan. Znači, naš socijalistički sistem se transformisao u kako u sistem tržišne, liberalno tržišne ekonomije u svim tim republikama koje su nastale. Sad, ljudi kad posmatraju kakve veze imao sa tim crveni talas, crni talas, to je sve bila u suštini psihološka priprema za ono što slijedi. Jer afirmacija Saveza komunista Jugoslavije definitivno donijela neupitnost u odluke koje taj Savez komunista radi i mi na kraju smo imali to što smo imali. U čemu se onda razlikuju, na primjer, ovi ljevičari koji su, ja sam naglasio, svi su pripadnici režiseri Crnog talasa bili ljevičari, manje više, ajde. Ali ovi glavni jesu. Žika Pavlović je bio ljevičar, Dušan Makavejev je bio ljevičar. On nije, kako se zove, volio totalitarizam komunistički. Niko od njih nije to volio. Nije Aleksandar Saša Petrović. I šta ja znam, Jovan Živanović, koji je iskreno, kaže, sam u svojoj ispovijesti, ja sam, kaže, mrzio privatnu imovinu. Šta je onda, čemu su se onda ti režiseri razlikovali od ovih crvenog talasa? Koji su afirmisali Savez komunista i nisu nikad dovodili u pitanje to što Savez komunista radi. Pa jednostavno, oni su vjerovali u lijevu ideju, ovi nisu vjerovali. Znači, Savez komunista Jugoslavije koliki god, da je to apsurd, evo te izmaglice, vidite, koliki god da je apsurd bio, evo neka paljevna, šta je ovo, eto, oni su tako zapalili tu Jugoslaviju, ko ovo vode što gori. Oni nisu verovali uopšte u komunizam. Znači, ta kriptokratija, što je zovu kriptokratija? Zato što mi u ovoj zgradi lijevo, mi nismo znali ni ko vlada. A iz te zgrade je izlazilo to šta ćeš da gledaš. Kad je to krenulo? Zašto je to baš bilo 60. godina? Pa zato što negde krajem 50. se redefinisao doktrina i dijalektika komunizma u Sovjetskom savezu. I tad počinje da se primjenjuje nova filozofija. I sve više se naginje opet ka staljinizmu. Iako su oni obračunali sa Staljinom, ide da se Savez komunista da se upliče u sve živo u društvu, samim tim i u kulturu. Znači, to tad su oni puštali kulturu da bude van tih nekih partijskih foruma, da se na nju utiče preko udruženja kulturnih radnika, da se kulturni radnici biraju, da se cenzura koristi kao sredstvo kontroli. Međutim, tamo negdje već početkom 60. godina to već ne biva tako, nego oni aktivno žele da učestvuju svim elementima društva i zato mi imamo poplavu ti neki udruženja, poplavu ti neki što se zovu društveno-politički radnici, poplavu ti neki stvari i među ostalog film je tu bio značajan i onda oni kreću da prave filmove i ti filmovi su trebali, znači, da afirmišu Savez komunista. I to je ta afirmacija. Kroz ono što sam rekao, kroz identifikaciju i modifikaciju. I osnovna, znači,
Na kraju je ideja bio šta se vi brinete oko toga, ima ko će o tom da brini. A, tako da, a u crvenom talasu nikad vi nećete vidjeti da neko kaže partija nije u pravu. Čak ni, znači, onim najbanalnijim filmovima koji su, recimo, dečiji filmovi, filmovi za djecu poput Boška Buhe, gdje mi imamo deca, gdje u filmu Branka Bauera, znači, gdje deca propituju, oni kažu, stani, jesam sad skojevac ako se plaši. Pa čekaj, pa... Pa jesi, pa, ali oni sami sebi ulaze, skaču u usta, ali znaju, oni kažu opet, ali dobro, to mi znamo, to sve, sve naše greške mi znamo, sve naše nesavršenosti mi znamo, ali djeca ne treba reći tako. Djeca to su shvatala bukvalno, jel? Čitav, čitav način kreiranja sadržaja je bio prema omladini. Zato u crnom talasu vrlo malo ima. Nisu oni smjeli tu da se petlje. To je ono što sam ja rekao, kogod se petlju u stvari djece najeboje. Počeo djeco Laku noć, Koka na Rakojca, jel? Pa kasnije Torija Jankovića, koji nije pripadao definitivno crvenom talasu, ali on vidio da je tu nešto značajno. Zašto? Jer oni su teli kroz tu kriptokratiju, kroz to, taj sistem gdje mi nismo znali ko vlada. Vladili su neki partijski forumi, neka treća liga boraca. Zato nema boraca u crvenom talasu, to sve izmišljeni liko. Nema, u Sutjesci, film Sutjeska, ulazi, samo je Tito tu. Ulazi, zna se da je taj lik Koča Popović. I kaže se da je to komandant prve divizije, lupa. I da je komandant 7. banijske divizije dolazi, zna se da je to Pavle Jakšić, ali oni više ne postoje. S Kočom Popovićem se 73. već obračuna. S Pavlom Jakšićem se 60 neki obračuna. Ne postoje više borci. Ti ljudi u crvenom talasu, oni koji crveni talas misli, oni nisu uopšte u ratu. Koji forsiraju crveni talas, oni nisu uopšte borci. Snimaju se filmove u Bosni i Hercegovini, Walter Brani i Sarajevo. Oni uopšte nisu vidjeli rat. To je bio problem. A forsirali su. Zašto se forsiralo? Pa to je nešto što su neki ljudi izgledali, neka žena na Kozari, jel? Olivera Marković, koja u drugom svjetskom ratu je bila u Beogradu, igrala za Nijedića, jel? Što bi rekla Biljana Srbljanović. Ali ona je ta s kojim se ja identifikujem kroz identifikaciju i afirmišem partiju, koja nema mrlje za Kozaru. Nema. Nema mrlje. Prozvano je 5-3. Nema uopšte kako se zove pomena da je partija nešto krivo. Bože sačuva, jel mi smo na vlast? Tu se ne pominju, ali kad pomene Tori Janković u krvavoj bajec, partizane koji su napravili, krivi su za to streljanje, e onda, jel, Tori Janković, šta se desi, šta smo rekli, padne sa 6. sprata i zabude mu se dvije viljuške u kako se zove ovo, u vene, u lijevoj i desnoj ruci. I vrlo efikasno sam u bistvu, mora se priznati. Jel? Tako da, e to vam je bilo to. Znači, cilj je bilo afirmisati pokret komunista koji nisu bili komunisti. Nego šta su radili, pripremali su sistem za transfer vlasti u novu eru, u eru koje će njihova deca, naravno nisu sva, Bože moj, nismo mi ni mogli očekivati da će sva deca funkcionira, biti uspješna. Ali da kažem, tu je bila ideja. Nastao jedan opšti grabež tamo 90-ih i 80-ih za pozicije. Što pozicije u društvu, što pozicije u prirodi, što grabež za materijalnim sredstvima, jel? Zato smo mi imali to što smo imali. I da li je tome je doprinio crveni talas? Jeste. Zašto? Pa kad ti pitaš ljude da li je bilo kritike za ove na vlasti, ne smiješ ih kritikovati. Jer su oni bezgrešni. I šta oni loše nisu radili? Tako? Šta su loše radili? Nisu ništa.
I poslije kad su rekli, evo ovo sve što smo vam pričali, puj pike ne važi, isto je narod rekao, pa dobro, vi svakako ste u pravu, jel? E, to je to. Tako da, eto, to je to, ali mi nismo imali, kako da kažem, nismo imali ništa bolje od tog što nam je prezentirano, jel, nažalost. I objasnit ću poslije kako se narod s tim identifikuje, jel?